Mi smo platili znači državi dažbine za ovo vozilo, da se izdaje ovdje regularno u Crnoj Gori. Ovo vozilo nije platilo ni registraciju, ni kasko osiguranje, ni carinu. Osim ovog, oko 14 sati na Podgoričkom aerodromu blokirana su i ostala auta sa stranim tablicama koja, kako tvrde u Udruženju crnogorskih rentakara agencija, konkurentske firme nelegalno angažuju tokom sezone. Tri firme su osnovane u Crnoj Gori i one su u Crnoj Gori kupile 10, 15 ili 20 vozila, a tokom sezone, znači uvezu 70, 80 do 100 vozila iz inostranstva. To su firme koje imaju franšize svjetski poznatih rentakar kuća, Sixt rentakar, Avis rentakar i Europe rentakar. Što se tiče ovih vozila koja rade na stranim registarskim tablicama, mi mislimo da ih ima oko 400. A ta vozila, ističu iz udruženja, nijesu kupljena u Crnoj Gori. Za njih nije plaćena carina ni PDV, niti se ovdje registruju. Ako pođemo od računice da je prosječno izdavanje vozila 40 eura dnevno, sad vi vidite 400 vozila, pa puta 40, otprilike bar 100 dana se to izda. Kad je sezona, onda lako mi izvesti računicu. A da li na taj način pozamašna suma novca ode van naše zemlje, odnosno da li se preko ovih automobila nelegalno posluje, kontroliše turistička inspekcija. Glavna inspektorka kaže da su zajedno sa policijom zbog ovog problema prošle sedmice preduzeli određene mjere. Podnijeli smo 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, čiji ishod očekujemo. Sa nadzorom izdavanja rentakar auta na aerodromu Golubovci i na aerodromu Tivcu ćemo nastaviti i u narednom periodu. U turističkoj inspekciji očekuju pomoć i ostalih kolega kao i komunalne policije kako bi zajednički riješili problem jer vjeruju da ih čeka dosta posla. Ja sam juče dobila informaciju da je na aerodromu u Tivcu juče izdato 60 auta stranih registarskih oznaka. Turisti koji su danas oko 14 sletjeli iz Beča nijesu do svog odredišta nastavili ovim automobilima, ali su im iz udruženja crnogorskih rentakar agencija obezbijedili besplatan prevoz jer ne žele da zbog neregularnosti turisti nose ružnu sliku iz Crne Gore. Ako se problem ne riješi, najavili su novu blokadu na aerodromu u Tivtu. Do čelnih ljudi rentakar agencija koje su optužene za nelegalno poslovanje danas nijesmo uspjeli da dođemo.